إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Da posjetim mi u ovim ramazanskim predavanjima, radit ćemo, koliko stignemo, radit ćemo hadise iz Bulugul Marama, hadis koji govori o propisima posta. Pa smo prošli put počeli, uzeli smo 7 hadisa prvih. Naravno, skraćeni komentar, skraćena verzija, štur govor o tome. Stali smo zadnji put, znači obradili smo 7 hadisa, stali smo zadnji put kod hadisa, i njeg smo obradili, hadis koji govori o propisu nijeta za obavezni farz post. Pa smo spomenuli hadis od Hafse, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao men lem yubayti siyame qabla al-fajri fala siyame leh. Ko ne zaniti post prije zore, nema mu posta, bilježi ga petorca. A u rivajet kod Arekutnija la siyame li men lem yafridhu min al-layl, nema posta onome koga ne zanijeti od noći, u noći. Pa smo govorili o tim hadisma i spomenuli smo sam uvod nas u temu, obradili smo to, govorili smo da ovaj hadis kod Hafsi, ako se sjećate hadis od Hafsi, da je, ima razilaženje oko njegove vjerodostojnosti, da je većina mu hadisa, da hadis ima kuf, da su to riječi Hafsine, a ne riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Manja skupina smatra da su riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovaj hadis isto od Arkutnija, isto je govor o njemu. Uglavnom, potvrđeno u hadisu Abdullaha ibn Omera da je također ove iste riječi, ali su to njegove riječi, ne riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Uglavnom, većina učenjaka je na stavu na osnovu ovog hadisa, većina učenjaka je na stavu da nije valjan post, da nije valjan post koji se ne zanijeti na veče od akšama do zori, mora se zanijeti za sljedeći dan. Govorili smo o tome da je većina učenjaka na tom stavu i ovi hadisi ovdje su dokaz za to, iako su hadisi, govori dvoje od ashaba. Nije se naravno donosi u srcu, o tome smo govorili. A onda imamo, i na tome znači većina učenjaka, i to je ispravan stav, znači da za svaki post, farz, je obaveza se zanijeti na veče od akšama do zori za sutrašnji dan da se posti. S tim da je razilaženje učenjaka oko posta mjeseca Ramazana, da li se mora post mjeseca Ramazana zanijetiti, da li je dovoljno da se zanijeti jedan nijet na početku mjeseca Ramazana ili mora za svaki dan mjeseca Ramazana da se na veče zanijeti. I po tom pitanju ima poznato razilaženje. Većina učenjaka je na stavu da je obaveza za svaki dan mjeseca Ramazana da se zanijeti na veče noć prije toga. Na tome većina učenjaka, tu su Hanefije, Šafije i Hanabile su na tom stavu da je obavezna da za svaki dan, znači da se svaki dan zanijeti noć prije toga. I dokazuju sa ovim hadisom, naravno. Dok su Malikije sa druge strane u rivajetima kod imama Ahmeda da kažu da je dovoljno za čitav Ramazan da se zanijeti jedan nijet na početku Ramazana. Smatrajući da je Ramazan sam po sebi, bez obzira što ima 29 ili 30 dana, da je poseban ibadet, da je u cjelini jedan ibadet, a ne da je svaki dan zasebno posebno. U svak slučaju, znači, to su mišljenja učenjaka, ali zna najbolje i bliže je ovo na čemu su Malikije. Duga je tema o tome da idemo sve u detalje zašto je to ispravno. Uglavnom, ovdje bitno da naznačimo da je ovdje poenta razilaženja po ovom pitanju u tome samo za osobu koja prije akšama legne i prespava akšam od akšama do zori. Čitavu noć probdije u snu i ne zanijeti za sutrašnji dan Ramazana. Po većini učenjaka njemu taj dan nije ispravan, nije valjan jer ga nije zanijetio noć prije toga. Dok je po Malikijama taj dan Ramazana koji posti ispravan, bez obzira što ga nije tu noć mogao zanijeti zbog spavanja. To je znači taj hadis koji govori o farz postu. A onda imamo sljedeći hadis koji dolazi po redu, a to je stvari koji govori o nijetu za dobrovoljni post. Da li ima isti propis kao farz ili nema, pa ćemo navesti ovaj hadis koji bilježi Muslim u svome sahihu. Kaže Ibn Hajar u Bulugh Maramu, an Aisha radijallahu anha, qalet,
dehale alejje nebiju sallallahu alejhi ve sellem, zate jeumin, jednog dana je došao kod mene vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, faqale, pa je pitao, hel indakum min şey, da li imate nešto od hrane? Kulna la, mi smo odgovorili da nemamo. Pa je on rekao, fa inni idan saim, onda sam ja, dakle, postač, postim. Suma je tana jomina ahar, zatim je došao, kaže, drugi dan, fa kulna uhdi elena hajson. Došao je drugi dan, pa smo mi njemu rekli da nam je data kao hedija, kao poklon, određena hrana koja se zove hajs, od određene vrsti namirnica. Fa kale, eri nihi, pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, reci Aiši radijallahu anha, pokaži mi da vidim tu hranu. Fe lekad asbahtu saima, kaže, ja sam osvanuo saimen, odnosno postač, zanijetio sam post, znači. Fe ekele, pa je nakon toga, kada je vidio hranu, uzeo i jeo hranu. Znači, prekinuo je post. Ravahu muslim, hadis bilježi muslim. Ovaj hadis, znači, s obzirom da ga bilježi muslim, on je vjerodostojan, i to treba zapamtiti muslimani, muslimanke, da znaju za sva vremena, glavnom hadisi koji su Buhari u muslimu, da su to svi hadisi vjerodostojni, osim neki izuzeci. A za te izuzetke osoba treba biti učena da bi znala da je prigovoreno nešto na te ili dodatke unutar hadisa ili na sam hadis. Znači, ono što dođe Buhari i Muslimu, to su vjerodostojni hadisi, i na tome većina učenjaka umeta, opće prihvaćene knjige Buhari i Sahih, najvjerodostojnija knjiga nakon Kur'ana. Dok druge zbirke hadiske, mimo Buhari i Muslima, za sve hadise koje su u njima mora se znati, znači, mora se znati ocjena seneda, ocjena hadisa, da li je prihvatljiv, nije prihvatljiv, šta su rekli učenjaci i tako dalje. To je sad duga tema, uglavnom da naznačim, kada kažemo za neki hadis da je bilježi ga Buhari ili Muslim, ili mutefekun alejhi, da je hadis vjerodostojan, da nema potrebe da ga provjeravamo, njegovu vjerodostojnost, osim izuzetnim nekim slučajevima. Uglavnom, u ovom hadisu je došlo sljedeće. Znači, došlo sljedeće, i naravno hadis je u osnovi dokaz, sa njim se dokazuje da dobrovoljni post nije obavezno zanijetiti na večer, noć prije tog dana koji će se postiti. Sa njim dokazuje većina učenjaka je na tom stavu, zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao da li imate nešto hrane, pa kad su rekli da nemaju, on je rekao inni idan saim, ja sam, znači, postač, ja sam, dakle, postač. Znači, što se razumije da je zanijetio od tog vremena kada je obaviješ. Naravno, uslov je ovdje da bi bio valjan post, da prije toga, znači od zore do tog momenta nije ništa učinjeno što kvari post. Od rane, od pića, od intimnog odnosa. I na ovom je većina učenjaka. Znači, džumhur učenjaka je na ovom stavu da nije obavezno zanijetiti za dobrovoljni post na večer taj post. I također na stavu su da je dozvoljeno dobrovoljni post, da je dozvoljeno, znači, da se zanijeti, razilaze se učenjaci, ovdje ima jedan detalj, da li je dozvoljeno zanijeti post samo do podne ili nakon podne, pa jedna skupina smatra da može samo do podne da se zanijeti dobrovoljni post, a druga skupina nakon podne. I to je bliži stav na čemu su Šafije i Hanabile, dok Hanefije smatraju da ne može. Da mora prije podne. U svakom slučaju, znači, većina učenjaka je na tom stavu. Sa druge strane, imamo drugi stav koji smatraju, koji su na stavu da je i za dobrovoljni post obaveza da se zanijeti na večer. U tome su izdvojeni Malikije, Malikijski mezeb, Ibn Hazm, Muzani i Sanani, a oni dokazuju sa onim prethodnim hadisma što malo prije govorili od Hafsa ibn Omera, i kažu da iz ovog hadisa su stvari ne razumije da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio zapostio to već. I uglavnom vraća se, znači, rasprava zidržna kod toga, jel se razumije iz ovog hadisa koji su malo prije čuli od Aiše, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zanijetio kada je čuo da nemaju šta da jedu, ili je bio naveče zanijetio. Uglavnom, duga je to priča šta se može razumjeti iz ovog hadisa. Pojenta je ovdje da je, znači, većina učenjaka na stavu da, i na to ukazuje vanjsko značenje hadisa od Aiše, da dobrovoljni post ne mora zanijetiti na večer, nego može čak i u toku dana. A onda, naravno, iz ove mesele proizilazi i to što je došlo u hadisu, da je dozvoljeno prekinuti dobrovoljni post i bez opravdanog razloga, na čemu su Šafije i Hanbelije.
Dok drugi stav učenjaka, na čemu su Hanefije i Malikije, kažu ako osoba, da, znači bez opravdanog razloga nije dozvoljeno da prekine, ako prekine obavezno da nadoknadi post. I dokazuju to sa jednim hadisom koje se spominju dvije sahabike, a to je Hafsa i Aisha, da su one postile i da su rekla da su postile dobrovni post, pa su one, kad su pristupale nekoj hrani, prekinule taj post i jele, pa im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da nadoknade taj dan, za taj post tog dana za neki drugi dan zamijeni. Međutim, u tom hadisu, hadis je mursel, u njemu ima slabosti, pa dokazivanje sa njim da je obaveza da na posti dobrovoljni post je daleko. Na kraju kaže da je vjerodostojan hadis, ne može biti obaveza. Dobrovoljni post je dobrovoljno postit mustehab. Kako će biti ako ga ti prekiniš, onda važbi da ga napostiš. Bilo bi logično, znači da je mustehab da ga napostiš, a ne da obaveza ga napostiš. Tako da ispravan stav ovo, znači da nije obaveza napostiti, nego osoba ako hoće napusti, ako neće, ne mora. Dobro, da ne duljimo oko hadisa, znači ciljam je da skraćeno govorimo o ovim propisima. Sljedeći hadis koji govori o tome da je mustehab požuriti sa iftarom. To dođe deveti hadis po redu. An Sehl ibn Sa'd, an Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qal, la yazalu nasu bi khairin ma ajjalu al-fitr, mutafekun alihi. Znači od Sehla se prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, ljudi će neprestano, la yazalu nasu bi khair, ljudi će neprestano biti u hajru, sve dok budu požurivali sa iftarom. Hadis mutafekun alihi, znači bilježi ga Buhari i Muslim u ovom rivajetu od Sehla ibn Sa'da. Deseti hadis govori istoj temi, li Tirmiziji, voli Tirmiziji min hadithe bi Hureyre radijallahu anhu, a Tirmizija se u hadisu od Hureyre prenosi, ani ne bi, ennehum kale Allahu azza wa jalla. Znači hadis kusi, kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam da Allah džashanu rekao, ehabbu ibadi leje a'đaluhum fitra, najdraži robovi meni su oni koji najviše žuri sa iftarom. Hadis je lijep, međutim ovaj drugi hadis kod Tirmizija, hadis je daif, hadis je slab zbog ravije Kurrata ibn Abdurrahmana, koji je munkarul hadis, slab ravija, tako da ovaj hadis je, nije bilo ni potrebe da se navede. Uglavnom dovoljno ovaj prvi hadis koji kazuje da je, sa njim se dokazuje, znači da je mustehab požuriti sa iftarom. Međutim, kada se iftar, kada zađe sunce. Znači, iftar nastupa kada zađe sunce. Ili kao što došlo u hadisu mutefkun alihi, idha akbele lejlu min hahuna, u akbele neharu min hahuna, kada dođe noć sa ove strane, a dan sa ove strane, u agarebeti šems, izađe sunce, eftare sajm, postač se iftario ili omrsio. Hadis mutefkun alihi. Znači, dovoljan je zalazak sunca, ali to se misli u ravnim predjelima. U ravnim predjelima kada zađe, onaj loptasti oblik sunca, kada zađe za horizont, time nastupio akšam. Međutim, u brdovitim mjestima nije ibret da zađe sunce za brdo, nego ibret u tome da kada zađe sunce, nije dovoljno samo da zađe za brdo, nego mora da se ne vidi sjenka od tog brda, da se ne vidi na drugom brdu, odnosno da se ne vidi da sunce sija na drugom brdu susjednom. Kada znači nestane sjena na okolni, sjena sunca na okolnim brdima oko tebe, tada je zašlo sunce, a ne samo da zađe za brdo, da zađe onaj loptasti bio sunca. Nadam se da me razumijete o čemu govori. Uglavnom, kod nas, vezano konkretno kod nas u našim uslovima, vi znate da imaju vaktije i da je to proračunato. I ovo što, ova vaktija koju imamo po islamskoj zajednici, ona je namjerno, svjesno kao što su oni naveli, znači dodato je još 5 minuta iz preventive, iz predostrožnosti, dodao sam 5 minuta na sam zalazak sunca. Da sunce zalazi baš ranije prije 5 minuta, dokaz je to da pogledajte ovo vrijeme, ovo što imate na telefonima, što piše vrijeme, za svaki grad vidjet ćete kad zalazi sunce. Kad uporedite kad zalazi sunce u vašem gradu sa onim kako piše na vaktiju, razlika otprilike 5-6 minuta. Tako znači da je, a ispravno da se znači iftari, a ovdje zašto govorim ovdje o propisu, zato što je došlo da mu stehav da požuriš sa iftarom. Ako mu se požuri sa iftarom, ne trebaš znači čekati 5 minuta, nego iftar se odmah kad nastupi, čim zađe sunce. I što je ispravno, naravno. A to je bila praksa ashaba.
bila je praksa ashaba da se tako, znači kao što prenosi Amr ibn Mejmun u vjerodostojnom hadisu koji bilježi Abdurrezak u svom Musannefu, kaže kane ashabu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem esra'u nasi iftara. Ashabi Allahovog poslanika Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bili su ljudi koji su najviše žurili sa iftarom. Wa abda ehum sehura. I kaže najsporiji sehura, znači koristili su sehur do kraja, jeli su, znači, koristili sehur do kraja dok ne nastupi prava zora. Tako da, znači, da ovim stvarima ne ide predrasuznost, nego ide slijed sunet i u sehuru i u iftaru. Dobro. Sljedeći hadis, 11. po redu, an Enes ibn Malik radijallahu anhu, kale Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, teseharu fe inne fis sehuri bereke mutefekun alih. Hadis govori o sehuru. Sehuru, u stvari, to je ona hrana koja se jedi prije nego što se zaposti prije prave zori. Teseharu, znači, jedite hranu za vrijeme sehura, fe inne fis sehuri bereke. Jer u sehuru je, znači, ustajanje u to vrijeme jedinje hrane ili pića, pijenje pića, kaže, u tome je bereket. Hadis mutefekun alih. Teseharu, znači ustanite na sehur i jedite hranu i piće koja se jede, jer je u sehuru bereket. To je tekst hadisa. Što znači, ovdje je došla naredba u hadisu. Naredba u osnovi kada dođe u nekom šerijetskom tekstu, ona znači da nešto vađe. Međutim, po iđma učenjaka, kao kaže Ibn Munzir, iđma učenjaka je da ovdje ova naredba koja je došla u hadisu, da sustane na sehur, jede, konzumira hrana i piće, da je po iđma učenjaka da je to naredba istihbaba, naredba iz koje se razumije da je mustehab, a ne da je vađib. Kako znamo da je šta je to što skreće, što spušta propisa sa vađiba na mustehab? To što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem činio visal, postio neprestano nekoliko dana. Doći na taj hadis, govorit ćemo o tome. Da je bilo vađib da se iftari, znači ne bi postio nekoliko dana uzastopno. Dobro, koja je korist ovdje u sehuru? Ovdje je spomenuto da je bereket. U tekstu hadisa bereket misli se i na vjerski bereket i na dunjalučki bereket. Pa ćemo spomenuti nekoliko tih stvari u čemu je bereket. Prvi bereket u tome da budemo pokorni Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, jer je to sunnet. Sunnet je da ustanimo na sehur i znači s vjerske strane je bereket u tome da slijedimo sunnet, da slijedimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem u tome ustajanju na sehur. Također bereket je sa strane toga što se ustajanje na sehur razlikujemo od ehli kitabija, a to su Židovi i kršćani, jer je došlo u vjerodostojnom hadisu koji bilježi Muslim u svom sahihu, faslu ma bejne sijamina, sijam ehli kitab, ekletul sehur. Kaže, razlika između ono što razdvaja naš post i post ehli kitabija je, kaže, hrana koja se jede na sehuru. A nama je inače propisano mnogim propisima da se razlikujemo i naznačeno da se trebamo razlikovati od ehli kitabija u mnogim propisima. Treća stvar, zašto je tu bereket? Zato što osoba koja ustane na sehur i kada pojede hranu, u stvari ona sebe osnaži da bi mogla da, znači osnaži svoje tijelo, da bi mogla biti aktivna toku dana, da bi mogla biti toku dana aktivna, da podnese lakše post i naravno da podnese i ibadet. A ne da bude lijena, da samo spava čitav dan. Da čitav dan dok posti prespava. Nego sa jedenjem hrane na sehuru, znači, ojača svoje tijelo i može podnijeti lakši post. Četvrta stvar koju učenjaci navodi, koji je bereket u ustajanju na sehur, a to je u stvari osoba koja ustaje na sehur obično iskoristi priliku pa klanja u najmanju ruku dva rekata kjamu lejla ili klanja tad vitra ako odgodi. Ili iskoristi klanja prije samog sehura, klanja 8 rekata ili 11 rekata propisano ono noćnog namaza koji mu stehab. I pa onda zikri, pa dovi, pa uputi dovu lađe šanuhu. Znači iskoristi to vrijeme, zašto je tad bitno da dovimo, da zikrimo i da ibadetimo? Zato što je to vrijeme zadnja trećina noći kada se prima, uslišava dova. I nema sumnje da sa te strane veliki bereket u ustajanju na sehur. I muslima, znači, ne bi trebao to da propušta, da kaže, ma ja ću evo sad 10 dana ispostojacije, najedim se, legnem i ono, inšala, ustanem, kad ustanem i tako. U stvari, kao njemu ne treba ono da ustane na sehur. Ne, obrnuto, baš obrnuto, znači.
treba da nam postane praksa čitavog Ramazana, da nam uđe u praksu, da ustavimo na sehur i da steknemo, dosignemo bereket ovdje koji je spomenut ovim tekstom hadisa. Sljedeći hadis 12. po redu, Selman ibn Amir, Dabbi, ani nabi sallallahu alaihi wa sallam, kao da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, Selmana ibn Amira se prenosi, u hadisu je došlo, naravno, da spominje naslov hadisa, hadis govori o tome sa čime se treba iftariti. Kaže da je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem sljedeće, i da eftare ehadukum feliftir ala temri. Kada neko od vas se iftari, neka se iftari sa temrom, sa datulom, sa hurmom, kako kod nas kažu. Fe in lem ježid feliftir ala ma'in. Pa ako ne nađe hurmu ili datulu, neka se iftari sa vodom. Fe innehu tahurun. U tome kaže čistoća, to je čistoća. Ravahu le hamsetu wa sahu ibn Huzeyne wa Hibban wa Hakim. Kaže, bilježi ga petorca, a vjerodostojno ga ocjenio ibn Huzeyne, ibn Hibban i Hakim. Međutim, ovaj hadis ima razilaženje kod učenjaka oko njegove vjerodostojnosti. Odnosno, u hadisu ima slabost jer hadis munqatiun. Munqatiun, znači, ima prekid u lancu prenosilaca. Zato što Hafsa bint Sirin od nje nije čuo ravija Selman ibn Amir, nije čuo hadis, nije prenosio hadise, tako da ima prijekt u lancu prenosilaca. Uglavnom, ali s druge strane ima veliku skupinu učenjaka koji su ovaj hadis ocijenili vjerodostojno. A ima i drugi jedan ravi, jedna druga ravija, jedna žena, Ibnetu Suleja, također ona je mežula nepoznata kao ravija, ne zna se njeno stanje. Zanimljivo da u ovim rivajetima imaju i ravije žene. Ovaj hadis, inače, mnogi učenjaci ga ocijenili vjerodostojnim. Tirmizi, Ebu Hatim, Ibn Hibban, Hakim, Ibn Huzejme. Ocjenjivanje njega vjerodostojnim vjerojatno se vraća na to što se ga hadis. Jedan drugi hadis, to je hadis od Enesa radijallahu anhu, koji inače bilježe Abu Daud, Tirmizi i Ahmed, i čudo je što ga nije Ibn Hadžer ovdje naveo na ovom mjestu. U tom hadisu je došlo da je, kaže Enes radijallahu anhu, kane Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem yuftiru ala rutabatin Qabla an yusalli. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi se iftario sa rutabama prije nego što bi klanjao. Rutab, to su svježe hurme. Znači, ne one suhe hurme, nego one svježe, jer su one ljepše i bolje. Fe in lem yakun rutabat fetemerat. Ako ne bi imao rutaba, svježih hurmi, onda sa suhim hurmama, sa datulama suhim, osušenim. Fe in lem yakun temerat hasa hasevatin min ma. Kaže, ako ne bi imao datula i hurmi, onda bi, kaže, uzeo bi nekoliko gutljaja vode ili nekoliko zahvati vode rukom. Ovaj hadis Dare Kutni ga ocjenio da je vjerodostojan, Tirmizi ga ocjenio vjerodostojan, Ebu Hatim kaže da ima i u njemu slabosti. Da i u njemu ima slabosti i pojašnjava zbog čega ta slabost, zato što se jedan ravija izdvojio sa ovim sa čime je došao. Uglavnom, u svakom slučaju, ova dva hadisa, hadis od Enesa i ovaj hadis prvi koji smo spomenuli od Selmana ibn Amira, podupiru jedan drugog da je opća ova tema prihvatljiva, o čemu govori ova dva hadisa. Šejh Albani smatra da ovaj prvi hadis ovdje što ga navodi Ibn Hadžer od Selmana ibn Amira, da je on daif, da je on slab. Jer ima prijekid lancu prenoslaca. Dok ovaj drugi hadis od Enesa, šejh Albani ga ocjenio vjerodostojnim. U svak slučaju, oba hadisa jedan drugi podupiru i mogu se digne na stepen prihvatljivog hadisa da se radi po njemu. I opća i učenjaci ovog umeta radi po ovom propisu na osnovu ova dva hadisa. A to je hadis ukazuje na to da je mustehab, da je propisano da se prilikom iftara iftarimo sa datulama, sa hurmama. Naravno, onaj koji ima, treba se potruditi, danas je moguće da kupimo, da nabavimo hurme. I to, kao što je došlo hadisu kod Enesa, da se prvo, znači, da je bolje, pošto taj hadis vjerodostojniji, da se iftarimo sa rutabama, ako ima rutaba, svježih hurme. Ako nema svježih hurme, onda sa običnim hurmama, sa datulama. Naravno, ove rutabe, one su i bolje, one su kvalitetnije i bolje za jesti. Međutim, one nema ih u svako doba, u svake doba godine. Rutabe budu onda kada se ubiru datule hurme, to otprilike negdje u septembru tamo, avgustu, septembru. Da bi bilo u drugim mjesecima, onda bi se one morali da se zamrznu u frižderu, pa da se iznesu iz frižderu da bi se jela, da bi bila u takvom stanju. Uglavnom, znači, hadis ukazuje na to da je mustehab da se na ovakav način iftari sa datulama, sa hurmama. Ako nema datula hurmi, onda sa vodom.
Nije došlo u hadisima da treba tri hurme da se pojedu, ni jedna, ni pet, ni sedam. Tako nešto nije preneseno u hadisima. Postavljaju pitanje, dobro, što je mustehab, što je došlo u hadisima da se iftarimo sa hurmama. I to je opći propis za sve muslimane. U svim krajima svijeta, čak gdje nema hurmi, gdje nema datula. Što je taj propis? Pa su neki učenjaci o tome govorili, da je riječ u stvari ovdje o tome da zašto datula, zašto hurma? Zato što hurma, a to je potvrđeno medicinski danas u vremenu medicini, a Ibn Qayyim je davno još o tome govorio u svojoj knjizi Zadul Ma'ad, to je inače knjiga koja govori o siri, a i govori o mnogim propisima, detaljima, a to je da u stvari osoba koja se iftari sa hurmom, prije samog iftara njoj se smanji šećer u krvi i oslabi tjelesno. A sa jedenjem hurme ona ima takve karakteristike da se tijelo automatski vrati u aktivno stanje. Za razliku od drugih stvari, drugih jela, ako bi nešto drugo pojeo. Znači, sa te strane je hurma nešto najkvalitetnije što se može pojesti. Čak medicinski je to potvrđeno. Nešto najbolje, najkvalitetnije što može pojesti za osobu koja jedno određeno vrijeme nije jela 15, 16, 18 sati, nije jela ništa. Druga korist u tome što zašto na ovakav način došlo da se iftarimo, zato što je to korisno za naš želudac. Da kada unesemo hurme u želudac i onda ide postepeno, znači pojedemo nekoliko hurmi, pa onda klanjamo, pa nakon klanjanja onda se jede ostala hrana. Znači, postepeno osoba unosi hranu u sebe, znači prvo kad unese nekoliko hurmi, time već pripremi organizam i vrati ga u određenu aktivnost. Nakon namaza, poslije kada jede, znači na takav način, sa tom postepenošću u stvari, jer ne oteža svome organizmu i svome želucu i u kompletu svome organizmu. Tako da je to jako korisno za njegov organizam na takav način da se iftari. Treća stvar koju spominju učenjaci, zašto je mustehav da se iftarimo sa hurmama ili sa vodom, a to je zbog toga što kada mi jedemo hurme, da nas u stvari, i naravno poslije toga namaz, da nas to spriječi od, što se često dešava ljudi koji se iftare, da navali na hranu. Zbog gladi, naravno. I počne da jede, mnogo zaloga je ubaci u usta i ne žvači, nema vremena da žvači jer on izgladnio i ne pita ga ništa. I to dobro znamo, kad iftar ode, kad se podijeli hrana, nastupi tajac, ono minut, dva, niko ništa ne priča jer se unosi hrana u organizam. A u stvari potrebno je da čovjek ne unosi tako naglo i da žvače hranu. O tome sad priča, o tome naravno da pljuvačka u ustima, da ona je jako korisna za razgradnju određenih stvari unutar hrane i tako dalje. U svakom slučaju, znači s ove strane je velika korist za organizam da se ne žuri sa jedinje, da se znači ne guta hrana zbog prevelike gladi i želje za hranom, a u stvari šta te u stvari spriječi da tako ne jedeš hurme koje ti pojedeš prije toga. Već je koliko toliko toliko ti je već pripremljen želudac i već se koliko toliko pripremio da znači već poslije toga ne žuriš sa hranom. Allah zna najbolje. Sljedeći hadis, koji govori o propisu posta visala. Visala znači spojeni post, neprestani post, nekoliko dana, bez iftara, bez sehura za sljedeći dan. Spomenut ćemo tu hadis, pa ćemo spomenuti razilaženje učenjaka oko toga. To je jako zanimljiva mesela i simpatična s druge strane. Nastoji da je skraćeno, on joj kaže koliko stigne, ma ne bih uređete radi Allahu anhu, kale neha Rasulullah sallallahu sallam anil visali. Ode buhrere se prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi sallam zabranio post visala. Visala to znači spojeni post, da se posti nekoliko dana u zastupci, bez iftara, bez sehura. Fekale ređun minel muslimin. Pa je rekao neki čovjek od muslimana, fe inneke ja Resulallah tuasil. Kaže Allahu poslanik, pa ti uzastopno postiš. Kale, pa je odgovorio poslanik sallallahu sallam, ve ejuku misli, ko je od vas poput mene? Inni ebitu jut'imuni rabbi wa jeskini. Kaže, ja noć provodim, nahrani me moj gospodar i napoji me moj gospodar. Felemma ebav, pa kaže, kad su oni odbili, nisu poslušali poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ne posti spojeni post kao što je on postio. Felema ebel en jentehu anil visal, znači odbili su da ne posti neprostan post, odnosno i oni su postili. Vasele bihim jomen, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sa njima
neprestano postiju, znači dan nakon toga. Thume jome, zatim dan još nakon toga, znači treći dan. Thume ra'evo li halal. Kad zatim su vidjeli mlađak. Faqale, pa je rekao poslanik sallallahu, znači prekinut put, mlađak od ševala su vidjeli, znači prekinut, znači kraj Ramazana. A tri dana su zastupci postili. I oni sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, ta skupina. Pa je on njima rekao leu te ahare hilalu, da je hilal jel, još, da je došao postije, da nije došao, nastupio sad, lezitukom, ja bi još postio, znači dodao bi još četvrti dan ili peti. Kelmu nekili lehum hine ebev en jentehu. Želio je, kaže, time da ih kazni zbog toga što nisu htjeli da ga poslušaju. Mutefakun ali, hadis je mutefakun ali, znači bilježi ga Buharija i Muslim, nema sumnje oko njegove vjerodostojnosti. Inače ima mnogo hadisa koji govori o spojenom postu, odnosno da se posti neprestano nekoliko dana. Zanimljiva ovdje stvar da je od poznatija sahaba koji je postio nekoliko dana u zastupci bio ko? Abdullah ibn Zubeir. U rivajetima se prenosi da bi, jednim rivajetima, vjerodostojno se rivajet prenosi da bi postio od četvrtka do četvrtka, 7 dana. Bez prestanka, bez iftara, bez sehura. A o vredoslovnom hadisu, još jednom drugom vredoslovnom hadisu, koji bilježi, u Musanefu bilježi ga Abdurezak, a to je, kaže, postio bi, pardon, ovo je koji je bin Šejbija, koji je Rezak, onaj drugi hadis, kaže, ennehu vasele hamsete ašarenijel. 15 dana je postio bez prestanka. U drugim rivajatima je preneseno za Abdullah ibn Zubeira da bi prepostio čitav Ramazan, a iftario bi se 2 puta. Znači na polovini na kraju Ramazana. To je bio Abdullah ibn Zubeir. A ko je bio Abdullah ibn Zubeir? Ashab koji je bio hrabar i jak u ratu. Kada je Hadžadž ibn Jusuf borio protiv njega, kada je ostao sam oko Kabe, nismo mogli ništa, nismo ga mogli ubiti. Čitava vojska okružena, ne mogu ništa. Imao, znači, ogromnu, znači, tjelesnu snagu i moć. A o njegovom ibadetu ne priča. Dobro. Ovaj hadis, osnovni hadis, da se vratimo na njegov, hadis Ebu Hurajre, znači u njemu je dokaz da je hadis, znači po svojoj vanštini ukazuje na to da je došla zabrana neprestanog, uzastopnog posta nekoliko dana. Šta je mudrost te zabrane u tome da se time osoba sebi nanese neku štetu? Znači nanese neku štetu sad neprestanim postom, tjelesnu štetu misli se. Na kraju kraja da mu post ne dosadi. Da ne bi bila osoba prinuđena zbog tog neprestanog posta da napusti svoje regularne aktivnosti, poslove životne, biznis, posao, porost, bilo šta da drugo radi, znači ne mogu, ako neprestano posti. Bilo bi teško i da ispunjava ostale obaveze, poput namaza i tome slično, a kamoli dnevnih nekih obaveza vezan za porodicu. I u tome je smisao te zabrane. Međutim, učenjaci razilaze po pitanju toga da li je visal, neprestani post od nekoliko dana, svejedno bilo 2, 3 ili 5, 10 dana, nije bitno, da li on zabranjen ili nije zabranjen. Prije toga da spomenem, imaju 3 stava učenjaka po tom pitanju, prije toga da spomenem šta ovo znači u hadisu kada kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko je od vas poput mene, mene moj gospodar nahrani, napoji noću. Rani po ime noću. Šta to znači? Imamo 2 tumačenja kod učenjaka. Jedno tumačenje, a to je da Allah Dželešanu, da je to od kerameta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da bukvalno njemu donese se hrana i piće da bude, da jede. Međutim, to je tumačenje slabo. S koje strane je slabo? Pa ako bi jeo i pio, to znači nije neprestani post. Znači, već je jeo, najveće je jeo nešto i pio, tim to nije neprestani post, nego ima prekid u postu. Bliže i ispravnije ono drugo tumačenje da ove riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem stvari znači da Allah Dželešanuhu nahrani, napoji poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa duhovnom snagom. Sa čime? Preda se ibadetu, preda se zikru, preda se namazu, razmišljanju Allaha Dželešanuhu, o propisima vjeri. I toliko u to ne, da jednostavno više, znači da nema potrebe za hranom i da piće. I zaista je ovo tačno, ovo je značenje bliže, ovo je ispravnije, da je na to mislio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da ga Allah šano nahrani, napoji sa čime, sa duhovnom snagom. A to je tačno. I to je tačno, to pokazuje praksa i u mnogim drugim stvarima. Vjerovatno ste čuli za situacije. Osoba koja u toku rata bude ranjena i prođe metak kroz ruku, kroz stomak, a ona treba nešto da izvrši, da uradi, i ona je predana psihički tome što radi, ona može do kraja da odradi taj posao. Pa makar traju pola sata, sat vremena. Tek poslije toga,
kad završi taj posao, onda tek osjeti ranu i počne, onda ne može sebi doći, rana ga obori, isteče krv i tako dalje. Što? Zato što psička duhovna snaga ima veliku moć nad tijelom. Znači, psiha dadne naredbu organizmu, ne ima metak, ne razmišlja o krvi i metku, ništa to ne razmišlja, radi svoj posao. E tako i ovdje, osoba koja se zabavlja, a vi to dobro znate, osoba koja je neka, neko od nas, ko voli čitati knjige, naiđe neku dobru knjigu, počne čitati, pa čita dan i čita, ne razmišlja ni o čem živu. Znači, prođe čitav dan, samo utone u to, znači, i zanese se, odnese, govori za knjigu. Tako je mnošta drugih stvari. Neko koji voli stolariju, bavi se stolarijom, tamo nešto rezbari, reži. On, njega to kad zanima, on će da završi posao. Za njeg ostali dio dunjalka ne postoji. Jer se on psihički predao tome. A to u stvari o tome govori. Kad se osoba duhovno nečemu posveti, ostali dio organizma mora da se prilagodi njemu. I na to se najvjerojatnije misli. Dobro. Da završimo značenje ovoga, razilaženje po pitanju ove mesele. Prva skupina učenjaka smatra, i na tome je džumhur, da je na osnovu ovog hadisa i drugih hadisa, da je neprestani post i fsal, da je haram. Na tom sa Hanefije, Malikije, Šafije. Dokaze kažu ovaj hadis, ovaj ovdje hadis je, kaže, došlo u hadisu, ne ha rasulun sallam sallam, anil visal. Allahov poslanik se zabranio post visal, odnosno neprestani post. Također, došlo je u hadisu, također došlo je u hadisu, malo prije što smo spomenuli, ida akbele lejlu min hahuna, ida akbele lejlu u akbele u adbere neharu min hahuna, kada dođe noć s ove strane, a ode dan s ove strane, efdare sajim, postaće se omrsio iftariju. Kaže, ukazuje na to do stvari, čim zađe sunce, da se računa da osoba, da je propisano da se iftari. To je prvi stav učenjaka. Drugi stav učenjaka koji smatraju da je dozvoljen post visala onom ko je u mogućnost, ko može da ga podnese. I to, ta stav se prenosi u skupini ashaba i od tabijina. A naravno, prvi ashaba bio Abdul ibn Zubair. On je bio na tom stavu i znao za taj hadis. Bio na tom stavu da se to može raditi, odnosno da onaj ko ima snage i moći da to podnese i naravno ne šteti mu druge stvari u životu, ne nanosi štetu drugim potrebama i niti tjelesno mu šteti, da nema smjetnje da posti. Jer kažu, da kakav je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, postio taj post. Ovdje sad se vraća pitanje, da li je ovo što je radio poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, specifično za njega, ili se, znači specijalno za njih, da on smio ovaj post da posti, a ostatak umeta nije smio, skupina učenjaka dokazuje svojim hadisma da je tako. Da je spojeni post, neprestani post, bilo nešto što je specifično za njega, a za ostali umet to nije važno. Dok druga skupina učenjaka smatra da nije tako, nego da onaj ko podnosi post, neprestani post, da i on može da ga posti. Ovo što sam malo prije spomenuo za Abdullah ibn Zubaira, ovdje je zanimljiva stvar, ako ste ikad slušali, čitali, koliko čovjek može da podnese bez vode, da nikako ne pije vodu. Za hranu i nekako, može dugo. Može 10-15 dana, ali bez vode koliko može? Jeste ikad slušali, ste čitali negdje? 5, 6, 7 dana. Zavisno, naravno, zavisi od osobe do osobe, ali onako, srednja osoba, 5, 6, 7 dana. Kako onda Abdullah ibn Zubair može? 15 dana. U vjerodostojnom lancu prenosa. Odgovor na to kako, na koji način? Keramet. Imaju keramet. Ima nešto u islamu što se zove keramet. Nekad ne se data nekom od ljudi da se nešto desi i to ide kod njega. Mi na kraju krajeva imamo koga? Imamo keramete od koga? Aj vas dede, tako. Stijena probijena je to. Samo što on bio bogomil, tata. Toga malo. Znači, ovaj drugi stav učenjaka je na tome. Da je dozvoljno ono koje je mogućnosti. Dokazuju s ovim da je to radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A da u stvari ova njegova zabrana, to bilo samo da ih odvrati, da to ne bude opći propis za sve ljude. Treći stav učenjaka, na tome su Hanabile i skupina od Šafija, kažu da je došlo u tekstu hadisu, došlo u vjerodostojnom hadisu, kojeg bilježi Buhari u svome sahihu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ejukum raden yuasil fel yuasil hatta sehar." Kaže, ko od vas hoće da neprestano posti, spojeno da posti nekoliko dana, neka posti, kaže, do sehura. Znači, jedan čitav dan ne iftari se i posti do sehura, a na sehuru jede za sljedeći dan. Pa kaže Hanabile, taj stav je ispravan, vjerodostojan hadis došlo, to je smjernica od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to je najviše što osoba smije da uradi po pitanju posta neprestano nekoliko dana.
Uglavnom, ova tema je široka, mogli bi o njoj nadugačko pričati, a s ovim ćemo završiti ovdje, mislim za ovaj hadis. Idemo sljedeći hadis da i njega uzmemo, on je jako bitan, bilo bi lijepo da sa njim završimo, a to je hadis koji govori o tome čega treba da se kloni postač prilikom posta. Wa anhu qala Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kaže od Ebu Hurere se prenosi također da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men lem yada qawla zuri wal amala bihi." Kaže: "Ko ne ostavi lažan govor, wal amala bihi, i rad po lažnom govoru, wal jahla." Jahla znači osnovno neznanje. Jahla misli se ovdje sefeh. Sefeh misli se znači neprimjereno, maloumno ponašanje u riječima i u djelu. Felejse lillahi hađetun fi en jeda ta'amahu vašerabu. Allah šanu, ako to ne ostavi, Allah šanu, nema potrebe da on ostavi hranu, svoju hranu, svoje piće. Ravahu al-Buhariju. Hadis bilježi Buharija. Wa Ebu Davud, wa lafzu lehu. Tekst hadisa je od Ebu Davuda. Samo što kod Ebu Davuda, njegovu rivajetu, nema riječ džehl. Što znači ovdje sefe, malo umnost, debilsko ponašanje. Dobro, šta hadis ukazuje? Ovdje hadis ukazuje na jednu vrlo bitnu stvar, a to je da cilj posta nije samo da osoba se kloni hrane, pića, intimnog odnosa i ostale stvari koje kvari post, nego i stvari koje su vezane za ahlak, lijepo ponašanje i druge vrste harama, da se postač mora njih, da se mora njih kloniti, i da to upotpunjava post, da onaj ko se tih stvari ne kloni, da mu to umanjuje nagradu posta. Ne kvarimo post. Ove stvari koje su ovdje spomenute, one ne kvari post, ali umanjuju vrijednost posta. A onda se postavlja pitanje, pa dobro, što će to biti posebno naznačeno za vrijeme posta, ako je to svakako zabranjeno da se radi? Iz razloga što se za vrijeme posta, znači, povećava ružnoća i poganost tih grijeha. Postiš Allahu dželešanu i znaš da postiš, onda radiš grijehe koji ne priliči da radiš u stanju posta. Zbog toga je znači naznačeno da u toku posta osoba treba da ostavi ove grijehe. Ovo naravno sve ukazuje na to da nije cilj posta kao ibadeta da se musliman kloni samo stvari koje kvari od hrane, pića, intimnog odnosa, što kvari inače post, poznati stvari, nego je cilj posta da se osoba da se odgaja, da poboljšava svoj ahlak, jer došlo mnoštvo hadisa da postač mora voditi računa o svojim riječima, da šuti, da kaže ja sam postač, da ne reaguje, da se ne raspravlja, da ne priča bezvezne stvari koje ne treba pričati, a svakako ne treba i mimo posta, ali post je ono, znači, period vrijeme kad sebe odgaja, znači taj terbijet nefs, da odgaja sebe, svoju dušu kao vjernika, to je najbolja prilika u toku posta da to radi. Zato sufije imaju jedan odgojni dio u sklopu svojih onih vježbi koje rade, a to je post. Čak postoji i odgovora. Šta ovdje znači post kao lozur? Onaj ko ne ostavi kao lozur, lažan govor, misli se ovdje na laganje, vrijeđanje, psovanje, gibet, nemimet, lažno svjedočenje, sve što ulazi, što ima veze sa lažima. Šta znači u hadisu valamel bih? Rad po lažima. To znači sve ono, svako djelo koje je haram inače raditi. Znači od zuluma, od pronevjere, od prevare, od uzimanja tuđeg imetka, od ezijeta, nanošenja ezijeta ljudima. U to ulazi gledanje ono što je haram gledati, slušanje muzike i ostali stvari koje su poznate kod nas, koji se radi inače, koji postači nonšalantno često upadaju u to, a usput kao još kobajagi posti, a radi ostali harame, što ne priliči naravno. Cilj posta je da te odvrati od toga. A ovdje što je došlo džehl, što je spomenuto, misli se ovdje na sefeh, a to u stvari da osoba se ne ponaša kao razumna osoba. Da u svojim dijelima, svojim ponašanjem, ko malo pobudali ono. Svašta priča, bez vezi. Ono što mi kažemo za osobu da debilsko ponašanje, neprimjereno ponašanjima. Znači, muslimani inače ne priča tako ponaša, a kamo li za vrijeme posta. Inače, poslije, znači, medresa u kojoj treba da se odgajamo, znači, smirenošću, saburu, blagošću, iskrenošću i lijepom ahlaku, i da se prilikom posta u stvari navikao da se klonimo harama inače koji se rade mimo posta. Post je prilika da se na tome odgajamo. I sa te strane ovaj hadis jako bitan i pojašnjavam ovaj detalj vezan za post mjeseca Ramazana. Mi smo, evo,
uglavnom probili termin. Sada ćemo prekinuti ovdje i da se pripremimo za iftar. Kao što je dogovoreno, tako, znači ovdje ćemo se iftariti, idemo klanjati u džamiju da bi se ovdje mogli poredati iftari. Osim, ja, i što će ostati žene tu. A mi poslije kad se vratimo, bit će iftar.